Suonando. Prelazimo na dječake 2006. godišta, treba istaći da su oni bili izuzetno efikasni, kao što ćete i videti u narednim minutima, ali pre uvodne utakmice valja spomenuti da je Liga budućih šampiona prihvatila učešće u edukativnoj akciji Drug nije meta, koja ima za cilj sprečavanje nasilja među vršnjacima, pogotovo se to odnosi na decu školskog, osnovnog školskog uzrasta. Prva utakmica 2006. godina između ekipa Dribbling i Zvezdica, vrlo efikasni strelci, raspoloženi, krajnji rezultat 8:6 za ekipu Zvezdica, u kojoj su briljirali Emil Šabović i Strahinja Antić, koji su postigli čak po 3 pogotka, dok su se po jedan put u listu strelaca upisali Nikola Stojanović i Mateja Nikolić. S druge strane, u ambicioznoj ekipi Dribblinga trostruki strelac bio je Nikola Popović, po jedan pogodak postigli su Marko Davidović, Dimitrije Janković i Stefan Spasović. Sad ću ja da siđem za 6-7 minuta.